Svaki je džuma pokušano se kroz jedan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam najprije priset si njega, donijeti salavat na njega i uzeti jednu rečenicu koju ga kogu ja nosim sa sobom kompletno tako. Ja vas zamolim da se sjetim ovog velikana i svih ili čestitih insana jednom i dovoljno što ti ti daj vrla i hvala. Ja. عن أبي محمد بن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه قال قلت أبو محمد عبد الله سين عمرو بن العاص رضي الله عنه ذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله بستانيك صلى الله عليه وسلم يركع أربعون خصلة شفردسية فرلينة أعلاها منيحة عنزي مجنعب الميست لإنسان دادني درغم إنسان وفتو إليه kozu ili nekog hajvana od kojeg će se izdržavati. Zatim je Rasulullah rekao ma min amirin jamelu bi hasleti minha, neće neko odlučiti da radi po nekoj od ovih vrlina, kao što je ova vrlina, da nekom je dadne da ima od čega da se izdržava, da jede i da pije. Kaže rađa'ata wabiha, u nadi da će mu Allah dati nagradu predviđen za tu vrlinu. Wa tasdiqama wa'udha, i vjerujući da je Allah zato obećao veliku nagradu, illa adkhalahu Allahu biha al-janna, a da mu Allah za šanu neće preko te linije dati da uđe u džennu. Ovaj hadis bilježi Imam Buharija i govori o tome da insan treba odlučiti da uđe u vrata Allahove milosti kroz neko djelo koje odabije. Resulullah kaže 40 vrlina, zašto? Jer imate drugu vrlinu, imate na primjer posjeta bolesnim insanima, imate izdržavanje jetima, imate održavanje rodinskih odnosa. Rasulullah ovdje samo navodi jedan primjer, a to je da ona osoba koja bude dala nekoj porodici, na primjer, ovcu ili kravu ili nešto čega će se oni izdržavati, vjerujući da time traži nagradu od Allaha dželešanu i da je zato predviđena velika nagrada. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, adkhalahullahu dženne, Allah će ga uvesti preko tog djela u dženne. Ono što stalno potenciramo, draga braćo, evo, na početku ove nove po gregorijanskom kalendaru godine jeste, da insan treba biti svjestan da nijedno djelo nije malo ako ga Allah Dželešanu primi. I to je suština. Onaj ko Allah Dželešanu primi dobro djelo, to je insan koji je Bog da izašao na salatu. Onaj ko je Allah odbije, možda tad je život na Allahovom putu, Allah kaže ne primam, to si radi da se kaže on je odvažan. Možda potroši život dijeleći i metak, kaže na Allahom putu, Allah kaj ne tu se radi da se kaže da režli se. Možda ima ljudi potroši čitav život poučavajući ljude, radijeći sa ljudima. Možda je kod Allah Želešanu, Allah Želešanu mu kaže ne tu se radi da se kaže ulema se. I rečeno i za tebe da si ulema, i za ovoga ko se borio da je odvažan, i za ovog ko je dijelio da je da režli. Također ovaj hadis, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem sadrži dva recepta, vrlo bi. Šta god da insan radi, bez obzira koliko mu se možda čini da to djelo nije značajno u datom trenutku, neka obnovi svoj nijet. Neka obnovi svoj nijet. Spominjao sam vam ranije dva baba, ne iću jedna pored drugo, kaže, čuo si, preselio je taj i taj, jesam, kaže, hoćemo na dženazu, kaže, samo trenutak. Pa kaže, šta je? Hajmo sada. Kaže, šta si radio? Pa kaže, htio sam da obnovim nijet, da znam zašto idem na dženazu. Da ne idem samo zato što sve ti izbao, nego zato što hoću da ispratim svoga brata sa ovoga svijeta. Druga stvar je što Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže da snikama ljudima, vjerujući u ono što Allah obećava za neko djelo. Ja vas molim, draga braćo, hvala Allahu, mi vjerujemo u Allaha dželešanu. To je velika stvar. Ja vas molim, draga braćo, vjerujemo u Allaha dželešanu. Često vidim, evo, kako god prolazi,
imate u jednom mjestu da su kaže onaj ko želi da na faka ogledna bude i da mu Bog život bude, kaže neka održava rodinsku vezu. Kada vjeruješ u Allah, jel, ti ćeš održavati rodinsku vezu, ali kada vjeruješ da Allah daje nagradu za onoga ko održava rodinsku vezu, šta je? Kaže, obilna nafaka i Bog živi. Znači, vjerujući u nagradu. I zbog toga, ja vas molim, ulema nas uči džedi guminjati, obnavljajmo stalno svoje nijete, preispitujmo svoje nijete. Džuma, nemojte, najopasnije što se može i samu desiti, jeste da mu ibadet postane adet. Znači, ono što radi da bi se približio Allahu, pravi onako. Nisam ne zna što je stao pred Allahom, nisam ne zna što posti, nisam ne zna što je sadaku dao, nisam ne zna što je, ne znam, svoje dijete na džumu dobro. Zašto sam dobro? Doveo sam gospodar vjerujući da si ti preko pejgambera nam rekao kada preselim najvrednije će biti to što mi dijete prouči dobro kada je gospodar, smiluj se moj bab, moj bab. Smiluj se moj majci, smiluj se moj brat. Ja molim Allah Jelšanu da imam na umu ovo obnavljanje nijeta. I drugo, da molim vas, draga braćo, da ispitujemo, evo nova godina po gregorijanskom kalendaru započela. Zamolim vas, preispitujemo se kako posmatramo djelo. Kako posmatramo djelo? Nijedno djelo nije malo ako ga Allah primi. Zato imam Šafija, rahmetullahi alejhi, govorio, kaže da znam da mi je Allah primio dva rekata, ja bih bio najsretniji čovjek. Kaže, zbog čega? Zato onaj kome Allah primi dva rekata, taj insan preseljuje sa potpunim imanom, jer Allah prima samo od muka. Ja molim Allah za šanu da nas primi sve što učinimo. Amin.